S velikim zadovoljstvom mogu vas obavijestiti da je krajem prošle godine u uzgajivačnicu od Gloženića, vlasnika i jako uspješnog uzgajivača Miroslava Gloženića, privremeno stigao novi pas. Kim Ščernih Blat, to je mužjak njemačkog ptičara kratke dlake, star 4 godine, ili da budemo precizniji, oštenjen je 14.5.2016. godine. Kim dolazi iz Češke Republike i potječe od gospodina Jirija Pospišila, lovca, uspješnog trenera, dugogodišnjeg uzgajivača i vlasnika uzgajivačnice Ščernih Blat. Nažalost, gospodin Pospišil preminuo je 2019. godine. Uzgajivačnicu je naslijedio njegov unuk Jan Grigar. Kima je kao prvo odabrano štene iz legla uzeo gospodin Roman Moravec, koji je uložio puno rada i ljubavi da bi dobio vrhunskog lovačkog psa. Krajem prošle godine Kim Ščernih Blat preselio se iz Češke u Hrvatsku. Uspješno se adaptirao, prihvatio novog vodiča i pokazao sav raskoš svojih mogućnosti. Zamolili smo gospodina Miroslava Gloženića da nam kaže zašto se odlučio dovesti Kima u svoju uzgajivačnicu. Da li je to možda zbog imena? Prije svega pozdrav svima, u moje ime. I pozdrav u ime Kima, ahoj kamaradi. Ne zbog imena, već zbog kvaliteta koje Kim posjeduje. Znači, to su dva razloga. Prvo, Kim kao jedinka, a drugo, Kim nosi genetiku svestrano uporabljivih pasa i to je bio moj razlog da sam se odlučio za Kima Ščernih Blat. Uzgajivačnica Ščernih Blat ima tradiciju uzgoja oko 60 godina i tu su unutra provjereni genetski psi. Govorimo o svestrano ispitivanim psima. Kim u svojoj genetici ima 3 elitne uzgajivačnice što se tiče Češke Republike, a to su Ščernih Blat, Apoli i Koženica. Koženica je najstarija uzgajivačnica koja u kojoj trenutno uzgaja 5. generacija. Kim genetski bi trebao prenesti svestranost na moje ženke, zbog toga sam se odlučio za njega, jer u Hrvatskoj, a i šire, ta svestranost se polako gubi. Zbog čega? Zbog toga što mi nemamo taj tip ispita koji se radi u zapadnim zemljama, jer po vokaciji njemački ptičar kratke dlake je svestrano uporabljiv pas. To znači da mora raditi u polju, vodi i šumi. Kim je to dokazao sa svojim ispitima koje je uspješno položio. Ja ću ih nabrojiti. To su proljetna utakmica, jesenska utakmica, 2 puta specijalni rat na vodi, ispit, zatim šumska utakmica i 4 puta svestrani ispit, od kojih je pobjedio jedan prestižni memorijal koji se održava 23 godine sa titulom i maksimalnim brojem bodova. Eto, to bi bilo najkraće što se tiče Kima.
Svi ispiti koje je Kim položio upisani su u rodovnik, isto kao što su upisani rezultati snimanja kukova koji su izvršeni u Zagrebu. Među puno uspješnih natjecanja u kojim je sudjelovao Kim, izdvojili bi šumsku utakmicu ptičara koja je održana 3.8.2019. godine u mjestu Sloupnice, Češka Republika. U toj utakmici, koja se sastojala od 15 disciplina, pobijedio je Kim. Kim je u svim kategorijama dobio maksimalan broj bodova, što je u konačnici iznosilo 240. A to je bilo više nego dovoljno za pobjedu na utakmici. Vodič je bio gospodin Roman Morave. I sada kao šlag, svestrani ispit memorial Josefa Venhode, održan u Studencu, Češka Republika. 20. i 21.10. 2018. godine. Memorial se održavao 23. godinu za redom. Svestrani ispit započelo je 17 pasa. U ovom zahtjevnom natjecanju, koje obuhvaća rat u polju, šumi i vodi, psi moraju tražiti živu divljač, markirati je, odstreljeno donijeti, ući joj u trak, slijediti je po krvnom tragu i pronaći. Radi se sa divljom patkom, fazanom, zecom i kao najteži rat pronalazak i donošenje lisice. Nakon završenih svih disciplina izvršeno je ocjenjivanje i podjela nagrada. Pobjednik memorijala Josefa Venhode bio je njemački kratkodlaki ptičar Kim Ščerne Blat. Pas je pokazao izvrsne performanse, te su mu dodijeljene najviše ocjene u svim disciplinama. Dobio je prvu nagradu s 492 boda i stekao kandidaturu za naslov češkog šampiona u radu. Psa je vodio Roman Moravec. U Češkoj se smatra da je trening za svestrani ispit vrlo težak zbog nedostatka sitne divljače za lov. Broj fazana i zečeva je u opadanju. Uz to vrlo je dugotrajna obuka i do 3 godine. Pa se stoga smanjuje broj lovaca koji su u stanju dresirati lovačkog psa i uspješno ga pokazati na svestranim ispitima. Unatoč ovim trenutnim problemima, u Češkoj još uvijek ima dovoljno ljudi koji su zainteresirani za dresuru pasa, a u redovima vodiča ima i podosta žena. Što se tiče Hrvatske, jedan od saveza u svom pravilniku obrađuje svestrani ispit za kontinentalne pse ptičare, no nema podataka koliko lovaca trenira svoje pse za tu zahtjevnu disciplinu i nema podataka da li se održavaju svestrani ispiti. Svakako bi bilo dobro, ako postoje uvjeti i interes za to, da se i u Hrvatskoj pokrenu aktivnosti koje bi dovele do svestranih ispita. U svakom slučaju, to bi doprinijelo kvaliteti lovačkih pasa i lova općenito. Kako bi Česi rekli, lovac bez psa pola je lovca. Osobno sam imao zadovoljstvo promatrati rad Kima Ščernih Blat u lovu na pernatu divljač. Već na početku lova bilo je jasno da je pas besprijekorno poslušan. Uz očito veliko uzbuđenje pred lov,
On strpljivo slijedi vodiča i čeka znak da se krene u akciju. U lovu pretražuje teren lijevo, desno i ispred lovca. Bespogovorno izvršava svaki nalog vodiča. Ulazi u svaki, pa i najgušći grm ili vodu. Na poziv se vraća. Nailaskom na trag divljači markiraju i čeka nalog vodiča. Podiže divljač, po odstrelu ju kupi i donosi lovcu. To je samo mali dio u ovom lovu prezentiranih vještina koje su me oduševili. Bez ikakvog problema mogu reći da je pas diplomirani pomoćnik u lovu. Lovac uz ovakvog plemenitog psa u svojoj volonterskoj misiji očuvanja i održavanja ravnoteže životinskog svijeta u prirodi je gospodin lovac. Ljubav lovca prema svom asistentu sada mi je sasvim razumljiva i opravdana. Važan dio tog svijeta su uzgajivači, koji baš poput Miroslava Gloženića ulažu puno ljubavi, vremena, rada i znanja u održanje i poboljšanje karakteristika tih divnih i vjernih stvorenja. Zahvaljujući uzgajivačima, psi su kvalitetniji i ljepši. Kimova misija je na tom tragu da prenese svoje kvalitete na potom. Uzgajivačima naklon do poda i puno, puno uspjeha u radu i uzgoju.